U kinu Cineplexu u Sarajevu toku je premijera dokumentarnog filma Shooting for Mirza, koji se prikazuje u sklopu programa BH Film 27. Sarajevo Film Festivala. Više informacija ima naš Bojan Govedarica. Bojane, premijera je privukla veliku pažnju. Šta kažu autori i ljudi iz produkcije? Upravo tako, premijera je privukla veliku pažnju, samo je šteta, iako je kapacitet sale u kojoj se prikazuje film, je nekoliko stotina gledalaca, zbog ovih COVID mjera 44 čovjeka su trenutno u sali i imaju priliku gledati taj film. Ono što je zanimljivo, Shooting for Mirza je drugi film koji za motiv i inspiraciju ima lik i djelo Mirze Delibašića, najboljeg BH sportista svih vremena. Ja moram reći opet, Mirza Delibašić je čovjek koji je obilježio jednu košarkašku epohu u Sarajevu, pa možda i Jugoslaviji i u Evropi. Sa studentima se popeo na krov Evrope 1979. godine, postao šampion Evrope. Odigrao je preko 700 utakmica za Bosnu, postigao preko 14.000 poena. Za Jugoslaviju je odigrao 179 utakmica, za reprezentaciju Jugoslavije ubacio preko 7.000 poena i zaista bi nam trebalo mnogo, mnogo vremena kada bi nabrajali sve ono što je Mirza uradio u svojoj kratkoj karijeri, jer je sa 29 godina završio karijeru u Real Madridu zbog zdravstvenih problema. Ja ću reći da ovaj film potpisuju Španci, dakle, scenarista je Yao Herrero, dok je Juan Gautier autor ovog filma. Sada ćemo čuti šta je rekao sin legendarnog Mirze Delibašića, Danko Delibašić, koji je inače i jedan od producenata ovog filmskog ostvarenja. Mirza je jedna priča o Mirzi Delibašiću kroz život njegove porodice prije svega. Priča o zaostavštini i prateći nas kao glavne aktere tog filma, suštinski gledamo šta život bez Mirze znači, odnosno šta njegov uspjeh, njegov lik i djelo znači za nas kao za porodicu, prijatelje, i na koji način on živi i dalje među svima nama. A to je jeli, nešto bezvremensko. On živi u svima nama i ja kažem uvijek ono što je Mirza ostavio meni. Ja ostavio i svakom drugom građaninu, kako Sarajeva, tako i Bosne i Hercegovine. A to je jedan ogroman ponos na njega kakav je bio u smislu profesionalne njegove karijere, a naravno možda još veći u onom ljudskom smislu. Tako da nije bilo jednostavno, ali je bilo vrlo uzbudljivo i jedno iskustvo koje ću pamtiti do kraja života, naravno s obzirom da nisam imao takvo iskustvo rada na filmu. Mada jeli, bavim se nekim srodnim poslom filmu, ali ovo je nešto posebno i ja se nadam nešto što će jeli, trajati. To je jedan svojevrsni dokument naše porodice i Mirze Delibašića. Ja ću za kraj samo reći da je 27. Sarajevo Film Festival počeo u petak 13. augusta, a da je to svečano zatvaranje, da će biti upriličeno za dva dana, to jest 20. augusta.